Blijeda igra oba tima i još bez golova ostala je u sjeni nemilih događaja koji su obilježili 148. vječiti derbi fudbalera Crvene zvezde i Partizana na stadionu Rajko Mitić. Puče fudbal na najvećem srpskom stadionu i fudbalskoj svetkovini u Srbiji, vječitom 148. po redu derbiju Crvene zvezde i Partizana. Anemična igra oba tima sa prilikama koje se mogu nabrojati na prste jedne ruke, ostali su u sjeni nereda koji su se dešavali prije, čak jedan dio i van stadiona i za vrijeme utakmice. Problem je nastao kada su navijači gostiju sa istočne tribine isprovocirali domaće navijače, na šta nije adekvatno reagovala policija. I onda je na sjevernoj tribini nastao pravi haos. Došlo je do sukoba policije i žandarmerije sa navijačima Crvene zvezde, a epilog je više od 40 povrijeđenih, među kojima je i 30 policajaca. Zbog toga je početak utakmice kasnio 43 minute. U drugom dijelu svoj šou imali su i navijači Partizana, pa je sudija Mažić ponovo prekinuo utakmicu 6 minuta. Na terenu, bez žara, bezvoljna igra obje ekipe. Gosti su bili bliži pobjedi, ali su na kraju zadovoljni remijem za razliku od domaćina. Partizan nije došao večeras na ovu utakmicu, nije ušao sa ciljem da osvoji bod, već da napravi nešto više. Sešli smo visoko, mislim da prvo poluvreme samo šut Lazovića nas je donekle ugrozio. Da ne mogu biti zadovoljan bodom, mi smo očekivali pred ovu utakmicu da damo se od sebe, da pokušamo da iznenadimo prvo plasirani tim i da pokušamo da pobedimo i da smanjimo sa 5 na 2 boda. U tome nismo uspeli. 6 kola prije kraja šampionata, crno-bijeli i dalje imaju 5 bodova prednosti u odnosu na vječitog rivala. Partizan vodi na tabeli sa 57 bodova, dok Crvena zvezda ima 52 boda.